Američki strateški bombarderi preleteli su iznad Crnog mora tokom posete američkog ministra odbrane Lloyda Austina crnomorskom regionu, saopštile su američke vazdušne snage. Dva bombardera B-1 Lancer izvršila su misiju suprotstavljanja pomorskim sredstvima u saradnji sa saveznicima i partnerima u NATO-u, navodi se u saopštenju. Avioni su poleteli iz američke baze u Fairfordu u Velikoj Britaniji. Tokom leta dopunili su gorivo iznad mora. Šef Pentagona Lloyd Austin ovih dana je u poseti Ukrajini, Gruziji i Rumuniji. Prošle nedelje je par američkih strateških bombardera B-1B Lancer preleteo iznad Litvanije u blizini granice sa Rusijom. Još jednog bombardera B-1B je u nedelju presreo ruski lovac presretač MiG-31 i pratio iznad Japanskog mora. U posljednje vreme je aktivnost stranih izviđačkih aviona i bespilotnih letelica u blizini ruskih granica značajno porasla. Ministarstvo odbrane Rusije više puta je pozivalo svoje zapadne partnere da odustanu od takvih dejstava, ali nije bilo reakcije.